U opštini Vlasenica predstavljen je projekat Zdrave zajednice koji će biti implementiran u 11 opština Republike Srpske. Predstavnici Ministarstva zdravlja Republike Srpske istakli su da je u zdravstveni sektor uloženo preko milijardu maraka u nešto više od 2 decenije. Cilj projekta je zdravstvena informisanost i angažman građana u promociji zdravlja i prevenciji bolesti. Šta su zdrave zajednice, što ste me pitali? To su stvari mjesta u kojima zajednica brine o zdravlju svog stanovništva, koja razvija programe i usluge za unapređivanje zdravlja stanovništva, ali isto tako stvara i preduslove i uslove za u stvari sprovođenje i za zdrave životne izbore. Dakle, ono što je fokus rada također će biti rad sa domom zdravlja, sa jačanjem preventivnih usluga u domu zdravlja i na zapravo koordiniranju onoga što se već radi na prevenciji oboljenja, posebno nezaraznih bolesti. Opština Vlasenica, kao i većina drugih lokalnih zajednica, ima problema sa starenjem stanovništva. Zbog toga je svaka aktivnost jačanja zdravstvene zaštite od velikog značaja, a dom zdravlja je već uveo određene preventivne preglede. Radi se o osnovnim preventivnim aktivnostima koje smo mi sprovodili u skladu sa našim finansijskim mogućnostima, s tim što smo u maju 2023. godine otvorili HISPA centar, odnosno centar za prevenciju šloga i infarkta. Činjenica da Vlasenica geografski se nalazi na prostoru koji ima izuzetno zdrav, najzdraviji vazduh na ovom prostoru i Republike Srpske i Europe. Taj resurs ćemo apsolutno iskoristiti kroz sve naše projekte koje mi radimo, od proizvodnje zdrave hrane preko svega osnovno, znači sve što se odnosi na prevenciju, da mnogo više sredstava uložimo u tom pravcu, da bi mnogo manje sredstava ulagali na kraju ako dođe do zdravstvenih problema. Program Zdrave zajednice u BiH uz finansijsku podršku vlade Švajcarske realizuje Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. Prva faza projekta trajaće do 2027. godine.